U vijestima u pola sedam pogledajte. Uključenje sa građanskih protesta u Podgorici i akcente sa prve protestne tribine u Zeti, koji se organizuju povodom aktuelnih afera Koverta i Atlas. Zašto protestuju Albanci? Kako je proteklo otvaranje Kolašinskog skijališta 1600-ina? Zbog čega Crnogorci vikendom obilaze Skadar i okolinu ovog grada? Više u vijestima u pola sedam.